na to je taj arenu, na utakmicu 40 pola, možda 200 strane Lige Srbije. Među Inđije to je taj grani su Sremska Mitrovica. U našoj utakmici glavni sudija je Miroslav Milenković, prvi pomoćnik Ivan Blagojević, drugi pomoćnik Uroš Radovanović, četvrti sudija Darko Jekić, delegat Sportskog saveza Srbije Srđan Zavičić, kontrolor Nikola Tomičić. Broj 1 Miloš Ostojić, broj 2 Ilija Miodragović, broj 7 Uroš Gajić, broj 8 Stefan Stepanović, broj 9 Đorđe Ivković, broj 10 Aleksandar Đukanović, broj 13 Vladimir Ilić koji je ujedno i kapiten ekipe, broj 15 Marko Preljević, broj 22 Pius, broj 26 Srđan Cvetković, broj 29 Darko Iseljelović. Na klupi za rezerve su Dragićević, Protić, Stanović, Mitrović, Cvetković, Petrović, Trivković, Srbijanac, Mičić, Duščević, Marković. Šestog štaba Rančkog Sremske Mitrovice, Goran Janković. Domaća ekipa Inđije, to je ta kasa nula u sastavu. Broj 89, Boris Vladimirović. Broj 4, Jovan Mitrović. Broj 6, Milan Đoković. Broj 8, Miroslav Marišić. Broj 16, Dušan Vrbić. Broj 22, Milan Janjić. Broj 23, Toplica Grbović. Broj 25 Vasilije Janić, broj 31 Aleksandar Nesačić koji je ujedno i kapitan ekipe, broj 77 Dragan Radosavljević, broj 96 Vladan Milošev. Na klupu za rezerve su Novaković, Gajilović, Derviši, Kojić, Đorđević, Jodor, Arabušić, Mijailović, Stojanović, šestočnog štaba, Iđe Tojetar, Jovan Bolić.
Ah!
Thank you.
Yeah.
Bordinha, botou! Ele é junto! Thank you.
Bravo!
Thank you.
Thank you.
Go! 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 Go!
Idemo postojeći ekipi. Umjesto Ilića i Vjetiković. Umjesto Tretkovića i Vjetiković. Thank you.
Let's get it.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Ajmo, zeleni i bolji ste. Izi, bravo! Ti vaču! Bravo! Come on!
Come on!
Thank you.
Izađi, oca! Izađi! Thank you.